Administracija američkog predsjednika Donalda Trumpa povlači se od inicijative koje su bile usmerene na istraživanje i procesuiranje navodnih ruskih zločina povezanih sa ukrajinskim sukobom, izveštava New York Times u ponedeljak. SAD najavile su povlačenje iz Eurojusta, grupe za istragu invazije na Ukrajinu, što znači da Trump odustaje od pozivanja ruskog predsjednika na odgovornost za zločine počinjene nad Ukrajincima. Američko ministarstvo pravde je neupadljivo obavestilo evropske zvaničnike da se Sjedinjene Američke Države povlače iz ove međunarodne grupe oformljene da istražuju odgovornost političara za invaziju na Ukrajinu, uključujući i predsjednika Rusije Vladimira Putina, zajedno sa ruskim saveznicima Belorusijom, Severnom Korejom i Iranom, potvrdili su za New York Times neimenovani izvori upućeni u ovaj slučaj. Očekuje se da će ova odluka biti saopštena agenciji danas putem maila, prenosi portal Info B92.